Potparola Evropske unije Peter Stano pozvao je Prištinu da ponovo razmotri svoju odluku kojom je direktoru Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petru Petkoviću zabranjen ulazak na Kosovo i Metohiju. Peter Stano je za Tanjug rekao da je poseta direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petra Petkovića u skladu sa sporazumom postignutim u Briselu. Znamo da je poseta gospodina Petkovića bila adekvatno najavljena i u skladu sa sporazumom o posetama zvaničnika. Pozivamo Kosovo da razmotri svoju odluku i dozvoli ovu posetu, rekao je Stano. Na pitanje da li će Evropska unija reagovati nakon ponovnog odbijanja vlasti u Prištini da zvaničnicima iz Beograda omogući ulazak na Kosovo i Metohiju, u Briselu naglašavaju da su ministri spoljnih poslova Evropske unije sa sastanka Saveta Evropske unije jasno poručili da očekuju da se poštuju i primjena svih postignutih sporazuma u dijalogu Beograda i Prištine i da se na konstruktivan način nastavi sa razgovorima. Ovaj poziv 27 zemalja članica uključuje i dogovor o zvaničnim posetama, što je važan deo normalizacije odnosa i doprinosa napretku dijaloga, zaključuje Stano.